U protekla dva meseca na petom Bunt Rock festivalu čuli ste 24 nove pesme. Upoznali ste 24 nova izvođača iz Srbije, a njih 11 se plasiralo u spektakularno finale. Finale petog Bunt Rock festivala je na programu RTS-a sledeće srede 12. juna. Naši finalisti takmičit će se za mnogobrojna priznanja i vredne nagrade. Pogledajmo i koje. Prvi nastup i predstavljanje pobedničkog benda sa petog Bunt Rock festivala desit će se na četvrtom izdanju festivala Dokken Ritam, koji će se održati u Beogradu na tri lokacije, od 13. do 16. juna. Festival Dokken Ritam je festival muzičkog dokumentarnog filma, jedini takav u Srbiji. Dokken Ritam sam po sebi festival koji je veoma važan za uspostavljanje kriterijuma kada govorimo o muzičkom dokumentarizmu i za afirmaciju samog žanra. Znanosti, umetnosti i politike. Ta skraćenica DNR, Dokken Ritam, zapravo ima i svoje drugo značenje koje glasi dokumenti našeg ritma. Čuvamo dokumente našeg ritma i u skladu sa tim na festivalu svake godine imamo tribine koje se bave muzikom u regionu, dalje imamo promocije muzičkih knjiga, razgovore sa muzičarima i što je naravno najvažnije, koncerte. Dakle, svi koncerti Dokken Ritma, a bilo ih je do sada 6, su snimani, što će reći, to su novi dokumenti našeg ritma. Ako mi stvaramo dokumente našeg ritma, nove dokumente našeg ritma, onda je neminovno da sarađujemo sa festivalom koji je Alfa i Omega kada govorimo o rađenju novih muzičkih snaga u regionu. Festival se otvara 13. juna, specijalnim filmom otvaranja. Radi se o svetskoj zvezdi, PJ Harvey u pitanju, dakle 13. jun Dorćov plac za otvaranje, zatvaranje 16. juna u Domu omladine, kada će na zatvaranju nastupiti i pobednički bend festivala Bunt. Prvi festival ovogodišnje Bunt Rock turneje je Arsenal Fest u Kragujevcu. Četvrtog dana festivala, 22. juna, nas očekuje i nastup pobednika petog Bunt Rock festivala. Ovo je 9. izdanje Arsenal Festa i ove godine će trajati od 19. do 22. juna u Kragujevcu. Ove godine prvi put ćemo imati 4 dana, što znači da će program biti veći, da će biti veći broj izvođača kako iz inostranstva, tako i regionalnih. Ono po čemu je Arsenal takođe zanimljiv je njegova lokacija i u stvari prostor samog festivala. Postoje 3 stage-a između kojih se publika može jako lako kretati. Jako se lako stiže iz centra do same lokacije. Ono što odvaja Arsenal od ostalih srpskih regionalnih festivala je pristupačna cena ulaznica. Pored toga mi dosta nastavimo na promociji regionalnih i mladih bendova. To je dugogodišnja saradnja sa Buntom. I svake godine u stvari su pobednici Bunta nastupali na Arsenalu, što i sada planiramo. Bunt Rock Festival je jedina TV emisija i takmičenje namenjeno novim, neafirmisanim bendovima i autorima, kojima pored promocije pruža i izuzetno vredne nagrade, među kojima su i novčane za 3 najbolje plasirana benda po mišljenju stručnog žirija koje obezbeđuje javni servis RTS. Bend koji osvoji 3. mesto dobija novčanu nagradu u visini od 30.000 dinara, drugo mesto nosi 50.000, dok prvo mesto, odnosno pobednički bend, osvaja 100.000 dinara. Pored novčanih nagrada, izdavačka kuća PGP RTS izdvaja i još jednu posebnu nagradu povodom mini jubileja Bunt Rock festivala. Pobednički bend ovogodišnjeg izdanja zajedno sa pobednicima prethodna 4 sastavima Dingo Spodali, De Geneza, Viva Vops i Sergio Lounge naći će se na specijalnoj kompilaciji koja će objediniti petogodišnji rad festivala i pobedničkih bendova. Thank you.
zašto je važno podržati ove mlade, pa ako ih ne podržimo, ostaće samo stariji, a ovaj stari će prestati da budu i stariji jednog dana. Ja to doživljavam kao svoje pleme i u ovim godinama mi je stalo da to živi na nekakav način, a ne vidim drugi način nego da dolaze novi i novi. Utisci ovogodišnjeg Bunt festivala, što se mene tiče, su krajnje pozitivni i u odnosu na par prethodnih ja sam doživeo vidan napredak u autorstvu mladih, posebno ovih nekih najmlađih bendova koji su mi se najviše dopali, nekih srednjoškolskih bendova koji imaju stav. Ja ću uvek podržati autorstvo, jer mislim da je to nešto čega najviše nedostaje zapravo u stvaralaštvu mladih. Ima mnogo dobrih instrumentalista, performera, izvođača, trebalo bi da bude mnogo više originalnog autorstva. Teško je u ovom vremenu izmisliti nešto novo. To je jako teško, ali morate da imate nešto svoje što iznosite kao svoj stav, jer bez toga sve ostalo je plagijat. Tako da to je možda najteže, ideja je najteže. Najteže je opustiti se i izbaciti svoj karakter napolje i njim ići napred. Meni je pre svega baš drago što sam sa ove strane, gde je udruženje muzičara, gde su ljudi koji znaju šta to znači. Pomoći mladom čoveku, dati mu podstrek, malo ga gurnuti samo da to ima smisla, da radi, je za mene jaka stvar. Dakle, udruženje muzičara džeza, zabavne i rock muzike Srbije i u okviru svog goduma, koja je godišnja manifestacija ove godine, će uzeti aktivno učešće u smislu da će dodeliti nagradu. I to će biti nagrada za najbolje izglasan bend, znači nagrada za koju će glasati publika. Exit kao i znači, svake godine sve ostale bine koje nama lično nisu srodne, ali one zaista nose jedan kvalitetan program i vratno na najviše mogućem nivou izvedbe i imena, aktuelnosti i svega. A ja lično bi istakao zaista posle dugo, dugo godina i uspeh, jedan koji se, to znači postala želja jako dugo, dovođenja Cure-a na Exit. Cure otvaraju Exit, tako da posle tog koncerta zaista mnogi ljudi kažu nije više ni bitno, znači pogledaš Cure i to je to. A tek ih čeka cela plejada odličnih, zaista odličnih koncerata, tako da ove godine Exit zaista s Cure-om krovno dobija konačno ponovo tu sliku dovođenja jednog ogromnog benda, nešto što se jako dugo čekalo. Hello, we're the Cure. I ove godine na Exit festivalu, koji se održava od 4. do 7. jula, svi ljubitelji tvrđeg zvuka koji svoje uporište odavno nalaze na već 15 godina na Explosive Bini. Vidimo se dakle na istoj lokaciji, ali ove godine kao program je proširen. Izašli smo iz okvira Explosive zone, tako da ćemo imati veoma zanimljivih bendova gitarskih, čvrstih gitara, kako na main stage-u, tako i na Fusion. A ove godine, znači ponovo imamo jednu od naših najdražih saradnji, a to je saradnja sa Bunt Rock festivalom. I ove godine nagrađujemo dva benda koji će pobediti na festivalu. Jedna nagrada će biti nagrađivanje benda od strane publike, a druga nagrada je od strane žirija. A pošto smo došli kao gosti, doneli smo i poklone i u ovoj emisiji nagrađujemo vaše gledaoce, znači gledaoce Bunt Rock festivala, sa dve nagradne ulaznice za ceo predstojeći festival Exit. Šesti po redu OK Fest na Tjentištu je treći festival na koji ide pobednik 5. Bunt Rock festivala. Ljubitelji odlične zabave, druženja i adrenalinskog doživljaja i ove godine bit će u prilici da uživaju u jedinstvenoj OK avanturi i to 12., 13. i 14. jula. Pored nastupa Franz Ferdinanda, Dubioze Collective, Party Breakersa, Iskaza i drugih na tri bine, OK Fest je za svoje posetioce pripremio i dodatne zabavne sadržaje poput planinarenja i nezaboravnog raftinga Tarom.
Partnerima Buntrock festivala od ove godine se pridružuje i Centar Milenijum, velelepna sportska dvorana u Vršcu. U Centru Milenijum izgrađen je i opremljen koncertni i višenamenski prostor za snimanje, studio, koji pruža velike mogućnosti za rad bendova, što Centar Milenijum i nudi kao vid podrške novim muzičkim nadama sa Buntrock festivala. Mlada generacija uvek, kako bi rekao, vrlo važna. Pružiti podršku pre svega u ovim stvarima koje kod njih generišu kreativnost i stvaralaštvo. A rock and roll muzika je to možda u ovom trenutku još važnije. Možda 15-20 godina scena je kao takva malo u padu, a ne možda samo kod nas, više i u svetu je slična stvar. Uvijek je to neko bilo pitanje kako uopšte se baviti rock and rollom i na koji način, ko svetu može da pomogne, jer neka vremena koja mi ovde svi još uvijek pamtimo, u kojima novac nije možda bio presudni faktor, nažalost su i za nas, sada je novac jedini faktor vezan za zabavu na bilo koji način i samo on odlučuje o svemu. Ali ja sam svakako siguran da je jedan od načina, jeste svakako Buntrock festival ili slične stvari kojima to može da dođe do nekog nivoa, a onda da se unapređuje kroz druge kanale. Milenijum u tom smislu, učesnicima, to jest praktično pobjednicama, to je prvoj trojici, omogućava jedan ozbiljan nastup u studiju tokom sezone jesen zima 2019-2020 i pobjedniku, naravno, tri pesme više kanalov snimljene uživo, naravno, u studiju i sa urađenim miksom. Početak avgusta idealan je za boravak u prirodnom ambijentu koji pruža aktivan odmor i sklonište od visokih letnjih temperatura. Upravo takva prilika se pruža svim ljubiteljima dobre muzike i prirode na Zlatiboru od 9. do 11. avgusta, kada će se održati 6. izdanje Hills Up festivala. Među prvim potvrđenim imenima ovogodišnjeg programa Hills Up-a je pobednički bend 5. Buntrock festivala, koji će deliti binu sa sastavima Brat, Butch Cassidy, Ničim izazvan i mnogim drugim. Vredne nagrade za naše takmičare spremili su iz diskografske i muzičke kuće Metropolis, koja ove godine proslavlja dva značajna jubileja. Ova godina, 2019. je godina kada Metropolis proslavlja 25 godina rada kao diskografska kuća, a istovremeno i 5 godina od kako smo otvorili jedan izuzetan prostor u centru grada, prostor gde je nekada 40 godina unazad bila prodavnica ploča PGP-a. To je prostor u kome se sluša izuzetno dobra muzika, kvalitetna muzika. Takođe je to i koncertni prostor gde svakog vikenda imamo zaista sjajne koncerte, preko 200 koncerta smo samo u ovoj sezoni imali. Podržavajući Buntrock festival, kojem je i ove godine takođe 5 godina, odlučili smo da prvoplasiranom bendu poklonimo gramofon, drugoplasiranom bendu ćemo pokloniti set gramofonskih ploča u izdanju Metropolisa, a trećeplasirani će dobiti set kompakt diskova takođe u izdanju Metropolisa. Ovogodišnje izdanje Love Festa biće održano pod sloganom Po tvom ukusu. A ja sam sigurna da ako ne naćete na live stage-u, da ćete na ostale četiri bine naći baš nešto što vas interesuje. Fire Stage, najveća muzička bina i ove godine je tu za vas. Energy Stage, H2O Stage i 99 Stage, najmanja bina na svetu, vas čekaju u Vrničkoj banji od 1. do 3. avgusta. Pored 5 muzičkih bina koje nas ove godine čekaju u Vrnjačkoj banji, Energy Stage dobija i svoj dnevni program. I tako ćemo zaokružiti zabavu na 24 sata, odnosno 72 sata zabave u Vrnjačkoj banji od 1. do 3. avgusta. Posle jednogodišnje festivalske pauze, Live Stage se ponovo vraća na Love Fest. Na Live Stage-u nas čekaju Bajaga, Band Majka, Dubioza Kolektiv, Surreal, Senida, Fox, Bojana Munturišević. Zahvaljujući odluci organizatora Love Festa da vrate live binu, ovog leta u Vrnjačkoj banji će nastupiti pobednici 5. Buntrock festivala kao i sastav Diva Vops, pobednički bend 3. izdanja festivala. Love Fest i Buntrock festival za vas su izdvojili karte. Vidimo se u Vrnjačkoj banji.
Za jubilarno peto izdanje Buntrock festivala spremili smo i specijalne nagrade. Nagradu za najboljeg gitaristu, basistu, bubnjara i pevača. U finalu će biti veliki broj talentovanih muzičara. I još jednom, pred žirijem je nimalo lak zadatak. Pa svakako treba podržati mlade bendove koji rade. Boomerang je tu, da kažem, od prvog dana prepoznaje kvalitet emisije, prepoznaje kvalitet Buntrock festivala. Uvek je tu sa vama kao tehnička podrška i, što se kaže, treba pružiti mogućnost mladim bendovima koji dolaze da vide, da osete tu scenu i da napreduju. U ovoj petoj sezoni studio Boomerang dodeljuje bas gitaru, petožičanu bas gitaru aktivnim magnetima. To je vintage gitara, najboljem bas gitaristi od ovih svih bendova koji su ušli u finale Buntrock festivala. Znam, ja kad sam počinio, mnogo je bilo važno da imate neki pravi instrument sa kojim bi svirali, sa kojim bi nastupali. I na velikim scenama očekujemo, što se kaže, malo dalje gledamo u budućnosti. Najbolji gitarista petog Buntrock festivala dobit će vintage gitaru koja ima oblik čuvenog SG modela. Ova gitara ima telo i vrat od mahagonija i Wilkinson humbucker magnete, hardware i čivije. Ovu nagradu poklanja lanac prodavnica Idea. U Ideji već dugi niz godina se prepoznaje i podržava rad mladih talentovanih umetnika. Inače, kroz interni radio u beogradskim Ideja prodavnicama se isključivo pušta domaća muzika i na taj način se promoviše celokupna domaća rock scena. Još jedna nagrada koju dodeljuje Udruženje muzičara džeza, zabavne i rock muzike Srbije je nagrada za najboljeg pevača. Najbolji pevač će dobiti mikrofon Shure Beta 58. Kvalitetan, izdržljiv pevački mikrofon koji odoleva svim izazovima, prostorije za vežbanje, studijima za snimanje, ali i energičnim živim nastupima. A od Dušana Živanovića ispred Sing Medije saznajemo šta to očekuje najboljeg bubnjara. Ja sam mislio da je adekvatno da u ovom trenutku poklonimo jednu, kako bi rekli, high-end pedalu firme Mapex, koju smo mi zastupnici, i ja sam se odlučio za Falcon pedalu, koja je znači jedna premium, jako ozbiljna pedala. Mislim da je za svakog mladog bubnjara pedala neka možda i najbitnija stvar u startu. Uvijek mi je drago da možemo i da ja mogu da pomognem direktno, kao ja konkretno i sad u ovom trenutku ispred Singa, da pomognem na bilo kakav način. Mislimo da ćemo tu saradnju nastaviti i nadam se da još puno dobrih emisija bude. Point uopšte bavljanja muzikom i rock'n'rollom, znači upravo u tom druženju i zajedničkom radu. Ima puno ljudi koji sami kod kuće sviraju svoj instrument, ali mislim da je to nedovoljno i da to nije pointa. Mislim da je ceo trik u tome da se napravi bend i da se sa drugim ljudima razmenjuje energija i znanje i onda jedni druge vučemo i to je prasta. Znači, svima uvek sam i u radnji savjetovao, čim neko počne svira bubnjevi, odmah rekao, nađi drugare, napravite bend, jer to je poenta svega ovog. Jedna od najvećih institucija rock'n'rolla na ovim prostorima sa višedecenijskom tradicijom je svakako klub studenata tehnike. U organizaciji KST-a već dugi niz godina se održavaju tradicionalne manifestacije kao što su otvaranje i zatvaranje bašte i maskenbal. Zahvaljujući saradnji, bendovi sa Buntrock festivala su do sada imali priliku da učestvuju na ovim spektakularnim događajima, što svakako očekuje i ovogodišnje pobednike. Na Bedem Festu, šestom festivalu Buntrock turneje, pored pobednika petog Buntrock festivala, nastupit će i pobednici prvog, bend Dingo Spodali. 10. jubilarni Bedem Fest od 2. do 4. avgusta, stari grad Bedem, gradska tvrđava. Sjajna saradnja, kako dva jubileja su se našla ovako u jednom zagrljaju, u smislu emocija i poštovanja, dva festivala, jedno čekamo. Jer će ove godine Bunt festival biti prisutan sa više bendova, dakle ne samo sa pobjedničkim bendom, nego ćemo napraviti jednu retrospektivu bendova koji će nastupiti na Bedem Festu. Hrvatski demo rock festival, festival omladine Subotica, nastavit ćemo tu saradnju. Tek će se, da kažem, čuti ti brojni izvođači za koje opet kažem da će biti, mogu da kažem, uslovno rečeno šokantni, ali opet drugačiji.
Mi dalje nekako uspjevamo u godini i u godinama ere festivalske i muzičke industrije da opet ponudimo našim posjetiocima jedan ugođaj, jednu posebnost, jednu autentičnost i što je najvažnije, različitost generacija. Negdje slušati šta je to što je danas aktualno, što vole mladi ljudi, a opet negdje uvezati i starije i srednje generacije i napraviti jedan onako specijalan, neću reći miks, ali jedan kolaž raznovrsnosti u kojemu ipak iza svega stoji umjetnost i muzika. Poklonit ćemo određeni set promotivnih ulaznica i paket ulaznica za Berlin Fest. Tako izvolite, javite se, dobrodošli Nikšić, jedva čekamo da se družimo. Beogradski autorski rock festival BARF uspešno se održava svake godine za redom od 2011. kada je festival pokrenut od strane Udruženja rock muzičara Srbije sa idejom da se afirmiše i promoviše autorska muzika. Bunt Rock Festival i BARF dele istu misiju, pa je tako saradnja između ova dva festivala prirodna stvar. U trećoj kvalifikacionoj emisiji petog Bunt Rock Festivala ste imali priliku čuti i videti pobednički bend osmog BARF-a, Majdan, koji je nastupio u revijalnom delu programa. A pobednici ovogodišnjeg izdanja našeg festivala nastupit će kao specijalni gosti na devetom BARF-u koji će biti održan tradicionalno pred kraj tekuće godine. Ono što je ideja, to je da osim main stage-a, alternativno koji je bio i prošle godine, ove godine bude jedan stage na kome će biti recimo hip-hop muzika, jedan na kome će biti malo tvrđi zvuk, heavy metal ili hardcore, bit će čak i elektronike, one alternativne elektronike i bit će jedan stage za nove perspektivne bendove. Već 5 godina traje ta saradnja. Mi smo od samog početka prepoznali potrebu i ulogu samog Bunt Rock Festivala i Bunta. Jer svi pričaju, nema novih bendova i to je postala već nekako fraza koja me užasno nervira. Ja pratim tu scenu i otkrivam ih maltene na mesečnom nivou po jedan bend koji me oduševi i koji može, ima. Čak mislim da više u inostranstvu, to jest u regionu, za te naše bendove imaju sluha i više ih cene i traže nego mi ovde u Srbiji. Zato smo mi odlučili da to više bendova nastupa na našem festivalu da bi upotpunili našu ponudu muzičku prvenstvenu. Pa ako se mladim ljudima ne dozvoli da pokažu svoje mišljenje uopšte o svetu, o sebi, u odnosu na okolinu, mi nećemo moći ni da pravimo neko društvo koje će biti kritično. Bez kritičnog mišljenja nema ni napretka, naravno. Naša dugogodišnja saradnja, to jest petogodišnja saradnja od prvog dana, ove godine može da dobije, da krunišemo, da unapredimo taj našu saradnju, tako što ćemo napraviti jedan ceo stage, jednu binu, posvetit ćemo Bunt Rock Festivalu. Beogradski Beer Fest i Bunt Rock Festival će zajedno napraviti izbor od svih bendova koji su nastupili na Bunt Rock Festivalu da nastupe i na Beer Festu od 14. do 18. augusta ove godine. Vidimo se i ove godine na Beogradskom Beer Festu od 14. do 18. augusta. Spremili smo dosta iznenađenja. Sledeću nagradu daruje Vladan Cvetković Cvek, koji je spojio svoje dve ljubavi, muziku i fotografiju. Kao iskusni muzičar svirao je u Van Goghu u Zabranjenom pušenju i u grupi i sa drugim sastavima, ali se bavi i fotografijom. Cvek fotografiše koncerte bendova poput Deep Purple, Jamiroquai-a, Party Breakers-a, radi sešene sa stranim bendovima u studiju, ali i u prirodnim ambijentima, a fotografisao je i pobednike trećeg Bunt Rock Festivala Viva Vops. Svaki bend koji počinje zna da je neophodno imati dobru fotografiju. Zato je Vladan Cvetković odlučio da ove godine uradi seriju fotografija pobedničkih bendova.
Mislim da smo uspeli da dogoramo ovako do jednog zavidnog, prilično zavidnog nivoa u organizaciji, u kvalitetu muzike, u odabiru bendova. Publika nas je prepoznala kao, eto, po toj jednoj dobroj vibraciji, to je ono po čemu se Rock Village prepoznaje. Mi sarađujemo od početka sa Bunt Rock Festivalom. To je stvarno za nas onako nešto posebno. Vi promovišete mlade bendove, što i mi se trudimo uz ove velike koji su nam headlineri, da uvek imamo jedan, dva, tri, pa nekad i više mladih bendova. Ove godine smo pripremili i spremamo jednu binu, posebnu binu, za koju ćemo zvati Bunt Rock Bina, ili već stage, ili kako ćemo već zvati, koja će biti posebno dedikate, posvećena Bunt Rock Festivalu, gde će svi bendovi koje vi odaberete, koji su do sad bili, nastupali, bili proglašeni za najbolje i tako dalje, imati priliku da nastupe pred posetiocima Rock Village Festivala. Krenuli smo 2005. godine, evo 2019. znači punih 15 godina, spremamo poseban program, jubilarni, za jubilarni festival, znači baš onako koji dolikuje jubilarnom festivalu i mislimo da će to biti onako pravi festival. Hercegnovski strip festival deveti je festival na kojem će nastupiti neki od naših bendova i sa kojim će se završiti ovogodišnja letnja turneja Bunt Rock Festivala. Ove godine strip festival će se održati 13. put za redom u Herceg-Novom od 6. do 11. septembra. Kao prvi i jedini festival stripa u Crnoj Gori tokom prethodnih 12 godina, ovaj festival uspeo je da postane i regionalni centar kada je deveta umetnost u pitanju. Hercegnovski strip festival ugostio je mnogobrojne svetske strip umetnike i stekao popularnost u evropskim okvirima, pa tako uspevaju organizovati programe sa najvećim zvezdama francusko-belgijske i italijanske scene. Pored ljubavi prema devetoj umetnosti, ovaj festival čini posebnim i ljubav prema rock'n'rollu. U Herceg-Novom su do sada imali priliku nastupiti Disciplina Kičme, Darko Dab, Artan Lili, Hu Si i mnogi drugi, među kojima su uvek zastupljeni i bendovi sa domaće scene iz Boke. Ovog septembra u okviru festivala stripa nastupit će bend Viva Vops, a mi vas pozivamo na druženje u prelepom Herceg-Novom od 6. do 11. septembra. Vidimo se! Herceg-novski strip festival voli, ceni i poštuje Bunt. Jedva čekamo da vidimo Bunt u našem gradu. Veliki pozdrav iz Herceg-Novog. Sve to očekuje naše pobednike. A mi očekujemo da budete sa nama i sledeće srede, kada će na programu RTS 2 biti emitovano veliko finale 5. Bunt Rock Festivala. A ukoliko ga propustite, što nikako ne preporučujemo, uvek ga možete pogledati četvrtkom i petkom na RTS 3 i kanalu Muzika. Naravno i na YouTube kanalu RTS Zabava, playlistama Bunt i Bunt Rock Festival, kao i RTS Planeti. Pratite nas i na društvenim mrežama. Saznajte ko će odneti titulu pobednika. Vidimo se na finalu 5. Bunt Rock Festivala.